Papa Urban VIII, rođen kao Matteo Berberini, bio je papa rimokatoličke crkve od 1623. do 1664. Bio je posljednji papa koji je proširio papsku teritoriju oružanom silom, istaknuti pokrovitelj umetnosti i reformator crkvenih misija. Međutim, ogromni dugovi koji su nagomilani tokom njegove vladavine su u velikoj meri oslabili njegove naslednike, koji nisu uspeli da očuvaju dugotrajni papski, politički i vojni uticaj u Evropi. Takođe je bio umešan u kontroverzu u vezi sa Galilejom i njegovom teorijom heliocentrizma za vreme svoje vladavine.